11 republikanskih senatora neće glasati da se potvrdi ishod predsjedničkih izbora u Sjedinjenim američkim državama. Po svemu sudeći, to može malo da odloži zvaničnu potvrdu izbora predsjednika, prenosi Deutsche Welle. Inauguracija 20. januara se ne dovodi u pitanje. U sredu 6. januara bi američki kongres trebalo da potvrdi ishod predsjedničkih izbora i pobjedu Josefa Bidena. Ali ovoga puta to izgleda neće biti formalnost. 11 republikanskih senatora najavilo je da će podneti prigovore na ishod glasanja. To objašnjavaju navodnim izbornim prevarama i nepravilnostima. Ova grupa zahteva da kongres formira posebnu komisiju koja bi ispitala optužbe i to u hitnom postupku za samo 10 dana, jer već 20. januara trebalo bi da se održi inauguracija novog šefa države. Bez takve komisije, kažu ovi senatori, oni neće dati svoj blagoslov izbornim rezultatima. Prva violina ovih republikanskih pobunjenika je senator Ted Cruz iz Teksasa, tvrdo konzervativni političar lojalan odlazećem predsjedniku Donaldu Trumpu. Neki drugi senatori tek su u novembru izabrani u gornji dom parlamenta. Predsjednik Trump još uvijek odbija da prizna izborni poraz od demokratskog izazivača Bidena.